U okviru vjersko-kulturne manifestacije Dan Hasana Kaimi 2024 u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona u Tuzli održana je promocija knjige Podrinjska medresa u Zvorniku 150 godina Vakufname. Radi se o zborniku radova o Podrinjskoj medresi u Zvorniku kroz historiju, Međlis Islamske zajednice Zvornik, Institut za društvena i religijska istraživanja Tuzla organizirali su naučnu konferenciju 2021. godine pod nazivom Podrinjska medresa u Zvorniku 150 godina Vakufname. Rezultati i naučna saznanja sa ove konferencije publikovani su u ovom zborniku. Knjiga govori o jednoj školi, o jednoj medresi koja je djelovala u dugom vremenskom periodu. Međutim, ova knjiga se bavi tek periodom od 1870. godine. Kada je riječ o ovoj školi, istakao bi možda tri neke vrijednosti ili izdvojio bih tri neke njene specifičnosti. Prije svega ona je nastavila jedan kontinuitet postojanja medresa u Zvorniku. Medrese su zasigurno postojale od ranog osmanskog perioda. Međutim, u ovoj knjizi koju predstavljamo govorimo konkretno o medresi koja je izgrađena 1850. godine. Karakteristika ove škole jeste, dodao je dr. Sulimanović, što je ona imala tri naziva, Zvornička medresa, Podrinjska medresa i Drinska medresa. Podrinjska medresa je jedini objekat u Zvorniku koji je preživio tri rata, a danas je jedini objekat osmanske arhitekture u Zvorniku. Svi objekti su porušeni u periodu agresije 1992-1995. godina. Podrinjska medresa, dakle, do danas je ostala, iako je u teškom stanju. Naravno, mi radimo i ove promocije sa željom i namjerom da afirmišemo ovu medresu. Nadamo se da će se ona vratiti u posjed i u okrilje islamske zajednice kako bi se renovirao ovaj objekat i kako bi služio prije svega, rekao bih, u kulturne svrhe Bošnjaka i svih dobrih i dobronamjernih ljudi. Zbornik su pred punom salom Bosanskog kulturnog centra predstavili profesor dr. Sead Selimović, docent dr. Šefko Sulejmanović i magistar Mustafa Muharimović. Promociji su prisustvovali muftija Tuzlanski, dr. Vahid Efendija Fazlović, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Tuzla, Hafiz Ahmed Efendija Huskanović, te brojni gosti iz vjerskog i kulturnog života Tuzle i Podrinja. Organizatori promocije bili su Međlis Islamske zajednice Zvornik, Institut za društvena i religijska istraživanja Tuzla i Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona.